Štednje nije bilo u predizbornoj kampanji. Neki su uložili više od 1.000.000 kuna i dobili 0 mandata, a neki su za jednu saborsku fotelju potrošili više od 3 milijuna kuna. Otkrivamo tko su najveći financijski gubitnici, a tko najskuplji zastupnik na Markovu trgu. Jedno od najskupljih ulaganja u odnosu na osvojene mandate imala je i nezavisna lista Plinija Kukurina Ladonja. Za 1.000.000 uloženih kuna dobili su kao i Bandić 0 mandata. Drugim riječima, Bandić je jedan glas birača platio 66, a Kukurin 87 kuna. Puno boljom financijskom bilancom mogu se pohvaliti Laburisti i HDSSB. Svaka stranka uložila je oko 300.000 kuna u oglašavanje, što znači da je pojedini mandat nije stajao više od 60.000 kuna. Osvojenih 6 mandata po stranci platili su 3, odnosno 4 kune po glasu birača. Prošlogodišnji izbori za Hrvatski parlament ponudili su najtransparentnije financiranje izbornih kampanja do sada.